Uz moju bih, dalje je bliže. Tri smjene rudara jame Stranjen i Zeničkog rudnika i dalje su u jami i ne žele napustiti. Traže rješavanje svojih problema. Na sastanku sindikata i uprave rudnika Mrkog uglja Zenica odlučeno je da se jama Stranjen zatvara, a rudari koji se nalaze u jami su dole na lične odgovornosti, poručuje uprava. Poručeno je i da rudari koji radi u ovom pogonu neće ostati bez posla. Kao razlog za zatvaranje jame navodi se da je struka utvrdila da jama Stranjen nije isplativa i da posluje u gubicima. Rudari poručuju da ostaju na svojim radnim mjestima. Ne radi se o čekanju, nego je bila jedna od planiranih mjera upućivanja radnika na privremeni prekid rada. Međutim, evo nakon ovog sastanka sa sindikatom, dakle, stava smo da ne provodimo tu mjeru u ovoj fazi. Spremni su. Znači, ponavljam, spremni smo svi umrijeti, ali izići nećemo do konačnog rješenja da nas pusti da radimo ovdje. Grupa rudara prve smjene rudnika Mrkog uglja u Banovićima jutros je u 7 sati stupila u jednosatni štrajk upozorenja, a kako su naveli, zbog zaštite i ostvarivanja ekonomskih i socijalnih prava radnika. Odluke federalne vlade smatraju opasnima po ovaj rudnik i uposlene rudare. Sindikat rudnika Banovići danas je prezentovao 8 tačaka u kojima su obrazloženi razlozi štrajka upozorenja federalnoj vladi, nepotpisivanje novog kolektivnog ugovora u oblasti rudarstva, povećanje satnice rada, ali i povećanje cijene uglja. Vlada Federacije BiH je donijela odluku o donošenju programa o prestrukturiranju elektroenergetskog sektora u Federaciji u kojem predviđa ulazak RMU Banović i DD Banović u koncern u kojem između ostalog navodi smanjenje broja radnika, predviđa otpuštanje radnika, smanjenje cijene uglja, a samim tim i smanjili bi se i ukupni prihodi, što bi dovelo u pitanje funkcionisanje privrednog, javnog, nevladinog i svih drugih sektora u općini Banovići, a što je potpuno u suprotnosti sa stavovima sindikata. Stavove sindikata dijele i radnici koji su zaustavili proizvodnju na 1 sat u svakoj smjeni. Boriti se za očuvanje svakog radnog mjesta u rudniku Mrkog uglja Banović, DD Banovići, za realizaciju projekata izgradnje termoelektrane Banovići i za odbranu od ulaska u koncern elektroprivrede do okončanja izgradnje termoelektrane Banovići. Vjerovatno će se tu doći do velikih promjena, razumiješ, a mi ne želimo da odustanemo iz jednog radnog mjesta. Mi tražimo početak izgradnje termoelektrane. Mi tražimo ostanak našeg upravnog društva do kraja mandata. A mandat upravi ističe kraje maja 2020. godine. Nadzornom odboru je već istekao, a imenovanje novog očekuje se na sjednici 21. oktobra. Uprava je također neko kome je vlada dala saglasnost, tako da ništa se neće desiti ako nema nadzornog odbora ni do 21. niti do sljedećeg 21. Čergić navodi da je rudnik Banović dioničko društvo i uprava se ponaša na taj način, ali ne zanemaruje ni činjenicu da je država vlasnik rudnika. Rok koji je manji od godinu dana za prestrukturiranje rudnika je po njegovom mišljenju preambiciozan. Ja čestitam premijeru Novaliću, ministru Đindiću i svima koji su učestvovali u radu onog dokumenta da sa takvom sigurnošću prelome to preko koljena najozbiljniju stvar u državi. Ja im čestitam. Direktor rudnika Banović je podcrtao da je elektroenergetski sektor strateški važan za svaku državu. Banovićkim rudarima najvažnija su radna mjesta, za koja će se, kazali su, boriti i dalje. Niko od rudara u Banovićima neće ostati bez posla, poručuje federalni premijer Fadil Novalić. Naveo je da od jučer dobija informacije da su rudari sprepadani, jer im se svakodnevno govori da će biti otpušteno čak 1500 rudara. Istakao je da se očito radi o političkoj igri u kojoj federalna vlada ne želi i neće učestvovati. Žao mi je što pojedinci koji su se dobro okoristili o rudniku Banovići plaše rudare koji rade jedan od najtežih i najčasnijih poslova. U prilog mojim tvrdnjama ide i odluka od 3. oktobra gdje smo dali saglasnost za prijem 141 radnika. Molim rudare da ne nasjedaju na bilo kakve političke provokacije. Vlada će nastaviti raditi na poboljšanju uslova rada i većih primanja rudara.